Predsjednik Amerike Joseph Biden je rekao da će američka vojska oboriti svaki naredni leteći objekat koji preti američkoj bezbednosti i dodao da se zbog toga neće nikome izvinjavati. U svom prvom obraćanju navodnom kineskom špijunskom balonu i neidentifikovanim objektima oborenim iznad Severne Amerike, Biden je rekao da se i dalje ne zna precizno svrha balona, ali i da trenutno ništa ne ukazuje na to da su deo kineskog špijunskog programa sa balonima, niti da su ti objekti iz bilo koje druge zemlje. Nemojte da sumnjate, ako jedan objekat predstavlja pretnju bezbednosti američkog naroda, oborit ću ga, rekao je Biden. I također rekao da očekuje razgovor sa kineskim predsjednikom Xi Jinpingom. Diplomatski odnosi između dve zemlje su bili na tankom ledu, pošto je iznad Amerike oboren balon za koji su Kinezi rekli da nije bio špijunski, već meteorološki. Ne izazivamo novi hladni rat, ali neću se izvinjavati. Nastavit ćemo da se takmičimo sa Kinom i da budemo odgovorni da se to takmičenje ne pretvori u konflikt, rekao je Biden. Nije komentarisao da li su vanzemaljci u pitanju, pošto to izgleda sve najviše interesuje, jer zaista je čudno da se u takvom malom vremenskom periodu toliko neidentifikovanih letećih objekata pojavi iznad Amerike. Pošto sam Biden kaže da to nisu špijunski kineski baloni, šta je onda to, mislim, objasni čoveče, tako? Pišite mi u komentarima vaše mišljenja i subscribeujte se na Trending News.